Dobro večer, poštovani gledalici. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar. I kao što ste već navikli, um, ja u svojoj emisiji pričam o o kojima drugi baš i ne pričaju i o kojima vi malo znate. E, o večeras ćemo da razgovaramo o tome kako je izgledala Jugoslavija u doba novog talasa ili kako su to britanci i amerikanci zvali New Wave između 70. i 80. godina. I imam jednog vrlo interesantnog gosta koji se bavi ovom temom i trenutno vrši jedno obslužno istraživanje. On će nam malo više reći o tome o čemu se zapravo radi. Moj gost je dr. Davor Vidaković, sociolog. Dobroveče, Dobro večer, bolje vas našao i hvala vam na pozivu u vašu emisiju. Hvala vama što ste došli, da vi dolazite iz Maglaja, kako ste mi rekli. Ja sam rodom iz Maglaja, to, ali inače živim u Doboju već. Evo da kažemo gledateljima koji ne znaju gdje se to tačno nalazi i koja je to poznata ličnost dato. Da, iz Maglaja Šemsa Suljaković, a iz Doboja Silvana Armenulić. To su dvije velike poznate ličnosti. Ovo baš radimo istraživanje o Silvani Armenović, baš opsježno istraživanje, danas ćemo mm -hmm. govor, da, da govorimo o tome. Ona je Dobojka i ona je njena sestra Mirjana koja je tragično nastradala prije mm -hmm. 47 godina. Evo sad radimo, radimo na tom projektu. O, a, o tome ćemo posebno pričati u toku emisije. Ja bih odmah da krenemo uh, od ove teme oko Novog da. talasa. Mi o Novom talasu znamo tako da je Novi talas zapravo kod nas bio sinonim za punk muziku, ali ljudi ne znaju da je tu i narodna muzika. E, sada da mi raščistimo, to nije ova turbo folk muzika, ne. kako je nazivaju, nego to je ova izvorna, tako istinski narodna muzika koja se nije u tom trenutku posvetila toliko pažnje. Niko nije napisao nikakvo delo, a ovo je jedno kapitalno delo na tu temu i zove se uh, Samoupravljači između Čekića i Srpnja. Ja mislim da, da vi to možete da vidite. Sad, uh, mene zanima što je ovaj naslov tačno. Znači, zašto između Čekića i Srpnja? E, Čekića i Srpa. Pa zato što, Za ovaj, pa. da, ja, ja sam ovaj postavio tezu da je država, samoupravna Jugoslavija, običnom čovjeku, radniku, samoupravljaču, nudila jedan, da kažem, jednu poželjnu formu kulturnu, kulturnih obrazaca. Čitat ćete poželjna dijela, slušat ćete muziku koja vam je, da vas kulturno uzdine i tako dalje. Pa su tako išli daleko da su, recimo, filharmoni dovodili u Energo Invest da, da, da svira ovaj razne nekakve ovaj kompozicije klasike međutim publika to nije nikako prihvatala znači samo proletari to nisu prihvatali samo proletari ipak su željeli da slušaju i da čitaju ono što njih interesuje ono što njih zanima dakle pravljenje novog čovjeka socijalističkog čovjeka što inače u sklopu ideologije socijalizma ova nulta tačka istorije to je poznato i taj novi socijalistički čovjek po po nekom modelu ovaj samoupravljanja ono kako ga Kardelj definicija definisao i ti inače teoretičari samo pri nas ovaj, kod nas su zamisli čovjeka da ga prepravi da prepravi balkanca ovaj međutim naravno da nisu u tom to mi uspjeli to to ni niko uspio da stvore onog ničevog nad čovjeka nema šanse znači možda su najdalje istočni njemci odšli, pa su pa su uspjeli da naprave ovaj, nekakvog opet i to je hibrid od ovaj, istočni njemac jedna potpuno neobična ovaj stvar Ova, kod nas u Jugoslaviji to se nije moglo, moglo desiti. Ova, na, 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 u stvarnom prostorima bivše Jugoslavije se to nije desilo. E, međutim, u tom svemu se pojavljuje taj novi talas koji dolazi u, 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 na prostor Jugoslavu u principu poslije Titove smrti. Uh -huh. Nije se on, jesno se ranije pojavio u Sloveniji u nekim formama, lajba, buldržer i tako dalje, ali baš na naše prostore on je došao ovaj, poslije Titove smrti i taj čuveni paket aranžman, ta ploča koja se pojavila, ovaj, koju je radio ovaj, Škarca i, i Enco Lesić i Petar Janjatović je tu učestvovao. I svi smo imali te kasete koje smo premotavali. Tako je, tako je. Tako, tako je, olovkom. <laughs> da, olovkom. I ovaj, tako da, u stvari, tu smo prvo ploče, prve ploče <laughs> paketa Razman. Ja se sjećam kasete, na primjer, da, da dali. Kasnije, ploče su da. isto bile. I ovaj, ja sam tu upravo govorio da je novi talas došao u sve sfere. Ne samo u zabavnu rock and roll muziku, nego i u književnost, u film, u opštu kulturu i naravno u narodnu muziku. I upravo kao u filmu Davitelj proti Davitelja što se dešavaju nekakvi odvojeni događaji koji nemaju veze jedan s drugim i ovdje se dešavaju tri događaja. <hle> u studiju Encel Lesića se snima paket aranžman. Istovremeno na drugoj strani grada, Beograda, negdje Mile Bas pokušava da nešto napravi ovaj, sa svojim košutnjakom, spin-off i on ovaj uspostavlja prvu ploču južnog vjetra. Znači, tad, tad, tad počinje južni vetar i prva ploča ova 81. godine. A u isto vrijeme Milutin Popović Zahar pokreće projekat Lepa Brenneslav Higrija. I zapravo su Južni vetar i Lepa Brena novi talas u narodnoj muzici. Sve ono što je paket aranžman, lični orgazam i tako dalje, svi drugi bendovi u zabavno rokenrol muzici isto to je Lepa Brena i Južni vetar u narodnoj muzici. I to je glavna teza ove ovaj knjige. Druga teza koju sam postavio jeste da ne postoji narodna novokomponovana muzika. To može biti radni naslov i jest radni naslov. I ljudi koji su o tome pisali samo govore novokomponovana muzika. U redu. Šta je starokomponovana muzika? Vi imate 86. godine izlazi pjesma, o, odnosno album Dragani Mirković, kad bi znao kako čeznim. I komisija za šund udara pečat i kaže ovo šund. Ovo se prodaje po duplo skuplju 2016. godine ista ta komisija kaže ovo je broj jedan među najljepšim pjes, narodnim pjesmem, pjesme narodne muzike 20. vijeka. Znači šta se desilo sad? Kakva se, kakva se tu distinkcija desila? Da je to od šunda, do mainstreama, znači do, do nečeg što naj... I to kaže prava izvorna voz. Kude si pošla mori cveto? Danas Ilona Tomašević pjeva, izvodi i kaže tradicionalna pjesma. Nije, pa to je Mile Ilić napisao. nije Drag M. Ilić, Mile Bas je napisao pjesmu Kude si pošla mori cveto. Ona je napisana 82. godine i snimljena na ploči Ja ostavim mom Vardara. I pjeva i Merima Njegomir i Duško Kostić. Originalno tu pjesmu. Kaže tradicionalna. Nije. Šta je staroko... Korita Ivanova, pa nije to tradicionalna crnogorska pjesma, to je Zahar napisao. Pa Vidov dan, pa Vidov dan je 89. godine nastala pjesma. Šta je stavljeno komponovano, šta je narodno? Ne možemo govoriti o novo komponovanoj. To je potpuno uh, besmislen i absurdan, naučno nemogući, ne ne neodrživi izraz. Uh, možemo samo da govorimo o novim pravcima. Ja sam postavio tezu da je to novo ta narodna muzika Znači, novotalasna narodna muzika je ono što je Rade Vučković napravio sa folk šlagerom i folk šansonom. I tu je Toma Zaković, tu je Selvana Menović. To nije narodna muzika. Dođi da ostavimo zajedno. To, to je folk simfonija Šabana Šalovića. Možda neko misli da je to bez veze. Međutim, no, nije. Nimi... Šta su onda lepe vreni Dragana Mirković? Oni su bile u to vreme optuženi od roka kritičara Tako za je. poseljačivanje ove nacije, njihovo pojavljivanje, iako je mnogo ljudi ove, ovaj, Je prosto bila jedna opšta histerija. Pa vidite, <laughs> sa lepom Brenom nisu, i oni filmovi. Pa nisu i Daniele, koncerti. Lepa Brena i Dragana Mirković i oni nisu oni poseljačivali. Oni su refleksija svijesti, kolektivne svijesti našeg naroda. Refleksija Lepa Brena je Je, re... znači kakav narod, A, je. kakva <laughs> muzika. Pa narod ima muziku kakvu zaslužuje. Popa kakvog zaslužuje, političara kakvog zaslužuje, sve ima kako zaslužuje. I kažem, U tom smislu sam ja postavio te, te nove ovaj, hipoteze. Da, da ove da, što Da, koje su, moram da budem ovaj, iskan, jako dobro prihvaćene, kad kažem u naučnoj zajednici i na međunarodnom planu. A knjiga je već odšla na nekih 5-6 adresa preko, preko presa iz Sarajeva. Ja s njima imam, oni radi međunarodnu korespondenciju knjiga, ali već je knjiga odšla na razne univerzitete u svijetu. I već se javljaju, danas mi se javio neki ovaj, čovjek iz Berlina, koji se bavi proučavanjem naše muzike. A to vidite, ljudi iz Berlina Nijem se proučavanje naše muzike, a mi se nebavimo proučavanjem naše muzike. Kod nas je jako važno da se bavimo nečim, ova da sedimo u kabinetu. Nauka se ne može roditi iz kabineta. Mora nauka se može ima smisla samo kad se izađe na teren i kad se istražuje. To je nauka. A u kabinetu se ništa ne može novo saznati osim kakve su boje prozore, zidovi i tako dalje. Znači to tako. Slažem se dobro. Ova knjiga nije samo jugonostalgičarima namenjena. Ja sam, kad sam videla da je crvene boje i ovo zastao sa petokrkom, ne. pa sam onda pitala da li je moguće, ali onda sam videla šta je pozadi. pa tako je. Pa, pa, pa mi onda sve ima. je bilo jasno. Knjiga, knjiga ima i, i prvu <laughs> dakle, i zadnju stranu. Dakle, ovo nije nikakvo glorifikovanje Jugoslavije pa bi kao koncepta, nego potpuno je jedna realna priča. Potpuno realna priča. Ja govorim tu o fenomenu socijalizma, kako je on propao, a kroz sferu muzike. Ovaj, gdje se vidjelo da će da će socijalizam da propadne što je muzika ovaj govorila, poezija govorila, književnost. Koliko god je uh, pokušavale te komisije, te moralne vertikale da kažu, ej, ne, nije to, nije to tako, to je ovako, to je treba biti ovako, kanalisanje tako lek. Nemoguće kanalisat uh, društvena energija, odnosno socijalna energija se jako teško može kanalisati u tom nekom kulturnom smislu, jer šta ja mogu, šta ja poslije svog posle svog radnog dana u privatnom aranžmanu što ja slušam i, i, i šta je ovaj čega sam ja ljubitelj. Pazite, ove ploče se prodavale u basnoslovnim tiražima. Ploča, pristajam na sve, šem se Suljaković iz 86. godine prodata u 650.000 primjeraka. Pa, da li su to, da li je ona, na primjer, začetnik tog novog talasa kada govorimo o narodnoj muzici na prostoru bivše Jugoslavije? Pa, začetnik je... Ide, Kako je krenulo sve? Idejni tvorac je zapravo Mile Ilić. Mi je Mile Ilić, Mile Bas on je začetnik toga, ali zapravo on je kao u kao ansamblu Asi Stepića kada je svirao, on je imao ideju da treba da napravi nešto što nije konvencionalno. Kao što su pankjeri rekli, ne, Sim for Rock je prevaziđen, moramo napraviti neku jednostavnu, jednostavnu stvar sa četiri akorda, sa nekim jednostavnim ritmom i sa buntovnim tekstom. Mile nije išao u buntovan tekst, on je išao u zaista prelijepe tekstove, vrlo pažljiv odabir i mnoge pjesme Južnog vjetra su remek dijela. Kako kažem remeg dijela i književnosti, lirike, poetike, a o kompoziciji opet ovaj je neka druga tematika. Recimo prvi taj pjevač koji se koji se pojavio jeste bio Sedran Sakić koji je da, sad ima status nekog kulta. I ovaj međutim on je greškom došao da snima. Hoć ne trebao on da snimi taj taj album nego Dragan Saloč. Al da ne propade termin u studiju, Dragan bio prehlađen, do, doveo su Sedrana. Sakić se Sedran Sakić je snimio ovaj taj taj prvi album, ovaj tako da je zapravo slučajno ta priča sva krenila, onda se Mile to dopalo. Inače su svi ostali rekli ovo ništa ne valja, ovo je katastrofa, ovaj čovjek ne zna da pjeva. Međutim, on je rekao, ne, ne, će, ovaj će mamak napraviti opasnu karijeru. Znači, radi se o vizionarima, kao i što je uh, Enzo Lest i, i, i Sinša što su imali viziju pa su rekli da će Milan Mladinović napraviti veliku priču sa, sa EKV-om, odnosno Šarlok Robata. Ovaj, s jedne strane, s druge strane, ovaj, svi drugi izvođači vezani za, za ovaj, od prljevo kazališta i tako dalje sa ovim o, Haustora. Dakle, svi su oni imali, o, ljudi koji su njih doveli, vjerovali su u tu priču i ta priča je zaista, iako se novi telas odmah ugasio, ovaj, mislim odmah traje ovo ovaj možda neki 4-5 godina i novi val, to je nekako sve stalo i zostalo i rat je učinio svoje raspad Jugoslavije i to. Ali, definitivno, 80-ih godina se dešavalo mnogo toga. mi kako na svjetskom planu kulturnom, tako je se sve to reflektovalo i na nas. Ja mislim može. da su najplodonosnije godine, kad je reč o, o, svim, a o svim... A u celom svijetu? U celom svijetu, svijetu, ne samo kod da. nas. O, pa dobro, mi smo generacija ove, da. pa pamtimo ta vremena. Bio je onaj film... Kako je propao rock'n'roll? To su se na duhovit način ovako pa, obračunali pa, sa narodnom muzikom pa, u ovoj prvoj da. priči. A pa, to je novi talasnik. Novi talasnik. Zato ga da da zato... prosto i pominjem, pa da, da kažemo, jer prva priča zapravo jeste poruka. Pa naravno, da kako, bi kako, je propo, da kako je propao rock'n'roll, je upravo rock'n'roll jeste tako propao. Uh, pa turbo folk isto je, ta jedna kovanca koja je uvedena... I e, za šta je turbo folk? i to da objasnim. Pa vidite nešto, uvedena je kovanca Turbo Folk, eto ja tako je Rambo Medeus rekao, međutim ni nikad niko više to razrađivao tu, tu ovaj tezu Turbo Folk. Šta je zapravo Turbo Folk? Ja planiram u narodnom periodu kad završim se ove ovaj, ovaj dosadašnje projekte da se posjetimo tom projektu da da ovaj proučimo i da napišemo jednu ozbiljnu studiju o to je početak 90-ih prilike? pa kraj 90-ih prvi početak 92 godine pojavljuje se taj ovaj Turbo Folk, ja to nekako vezam za taj za Ivana Gavrilovića 200 na sat, odnosno za to, to je plagijat pjesme. Ova to svi znamo, ovaj da je to plagijat i mnoge te pjesme su plagijat, ali taj dens je u stvari bio svjetski trend koji je došao kod nas, naravno da se stica nesrećnih okolnosti ovaj to sve poklopilo sa raspadom države, sa anarhijom, sa sa asfaltom i tako dalje, sa tim kriminalom, sa sa svim tim stvarima koje se dešavale 92. godine. Ja to se za sociologiji zove društvena anomija u kojoj je zemlja zapala, ovaj pa se tako da ta muzika je bila u stvari nekako simbol tog vremena. Međutim, ima tu mnogo ozbiljnijih i dubljih stvari zašto i kako se ta muzika pojavila i šta je, gdje je njen korijen i gdje ona dalje ide, a nastanja se na ovu znači, priču. Znači, bila ipak u službi osobe. politike na neki način. Interesantno je da su rok tekstovi recimo, onog talasa bili prediktivni. Oni su negde i upozoravali na ono što će se nama Kako dogoditi u na period. Dok, recimo, narodni nisu. Oni su ne. neki paraleli univerzum i sve je lepo i romantično. Nismo imali takvih. A pa, narodna slučaj. muzika inače nije, nije angažovana muzika. Tekstu nisu angažovani. To su tekstovi ljubavnog karaktera najviše. Ova, s tim da sad imamo onaj tekstove ljubavnog karaktera, ruralne romantike, ja to tako zovem, ono što pjeva Lepa Lukić i tako, mislim ti pjevači, ovaj, imam ove progresivne koje u stvaru koketiranje s nekom španskom muzikom, meksikanskom muzikom, pa se tu pojavljuje taj... Ima i potpuno nejasnih i nerazumljivih. Trebate da, da analizirate tekstove? Tako je. I <laughs> najpoznatije, naj, najveći hitovi su pjesme koje nemaju smisla. Na no te mislim, da. Sve ih je u više. U tekstovima, da. Da, evo recimo, na primjer, ovdje ima u knjizi objašnjeno kako nastala pjesma Malni mrav, Njedrima nesto". Ima više neki teorija i priča. Ja sam na kraju morao da nađem gospodina Ruždiju Krupu koji je napisao tu pjesmu i da ga pitam kako je zaista nastala. I u Interfeleu sam morao da objasni znači zato što je Mali Mrav ovaj, potpuno kultna priča. Totalno kult, kult. Mali, Mali Mrav je kult. On je, ta pjesma je i u nadralistima uvodna špica. Toplista nadralista je jedan. Uvodna špica je kad, Mali, kad Mrav skače u uh Pjeva emisiji. je Mali Mrav i Jedrman nešto kao, kao će Mali Mrav. Je li to nadrealno? Nije. Hiperrealno? Međutim, nije. Hiperrealan je nervozni poštar. To je hiperrealnost. Da, da, i, i Brokiri s moralu, moral, zar ne? To je nešto slično. To je parodija. Da, a meni je, je nervozni poštar u stvari parodija. Da, nije. Meni bar liče. Nije. Možda greši. Nije parodija. To je hiperrealizam. Hiper Pazite, ja sam, kad sam završio knjigu, onda sam sjedao sa ova fablom, ovaj, gospodinom doktor, on je ljekar, koji je pokrenuo nervozni poštar, to je njegov idejni projekat. I ovaj, on meni men kaže, kao, otkud ideja? Ja rekao, nisam htio da samo da sjednem prije nego što sam knjigu završio iz razloga što o, prvo da, da izbjegnem svaki subjektivni utisak. Kaže on ispravno. I kaže mu taj, te tekstovi. Kaže, pa, pahulje bile padaju, djeca se njima raduju. Lirika. Pijani dajđa hoće da povraća, stara se godna nikada ne vraća. Mi svi za novu godinu pjevamo tu pjesmu. Na sabama svi pjevamo ženim se, ženim se, staroj cure, esterac se. Niko nije obratio pažnju da se tu jedina pjesma gdje se pominje opština je ta. U opštini glasno ja ću reći da križem dane hemijskom olovkom. Ko pominje uopšte pjesme ikad hemijsku olovku? Hemijska olovka kao termine postoji, to je žargonski izraz. Oni ga pominju. I mnogo drugo, mi smo drvosječe, pa salkodina mitaše, tako. Nervozni poštovar je popuno jedan interesantan fenomen gdje su oni na Lidži pobijeli, Posle njih i Lidža više ni, ni, ni postojala jer su ova publika je toliko ova odušeljena Sarajevo, Slatki dome moj, ovaj, s tom pjesmom. Pa onda imamo ovaj, ili folk šlager, pa folk Şansonu, pa onda sve te neke stvari i knjiga ova samopravljači sam je čekih srpa se završava zapravo 90, o, krajem 1991. godine. Mi se pitamo zajedno, folk filigran. I sve te stvari koje su ovaj uslovile nekako e, najavu nekih, e, nekih novih narativa koji se nikad, na, nažalost, nisu desili jer se država ova raspala. I danas imate naj, najveći globalni kulturni fenomen Balkana su zvijezde Granda. To je tekovno lepe brene, nije ničeg drugog apsolutno iz Zvijezde Granda danas ovaj, apsolutno vladaju Balkanu. Mislim, možemo pričati da to nije, može neko reći da nije, se, ali to je, je tako. o tome se govori u pežorativu. Ovaj, prilično, dakle, ništa tu nema što je afirmativno, bar kada ljudi analiziraju većina. Mislim, ima ljudi koji vole, naravno, to da gledaju, ali su ipak u menjini. Ja bih rekla da su manjine. Pa ja bih rekla. Ili ja. se ja bar ne krećem u takvom okruženju. Ja ne bih rekao da u manjine... mene ja ne zanima, da sada umad... me zanima. Pasti, pa ja sam bio u Hrvatskoj Ali i ovo, u Hrvatskoj oni kažu da... da sve ovo sada afera vaša što je bila sa ovaj Osijekovim pulom, zabrana nekog koncerta i uh -huh. tako uh, Država Hrvatska brani. Uh, njihovi radio stanice, televizijske stanice konstantno narodnjake sklanjaju. Samo promovušu zabavnu rockerovu muziku. Međutim, Što god on više na, na tome radi, narodnjaci je popularniji. Prošli mjesec Aca Lukas tri arene raspada u Zagrebu. Aca Pejović, i svi ti pjevači koji idu, oni bukvalno vladaju Hrvatskom. Što se tiče ovaj, kažem, muzike. A, to država ne, ne prikazuje. Ni Jugoslava nije to nije, nije htjela da prikaže. Nikad nisu htjeli da prikažu. Ni, ni stvarno popularnost Južnog vetra, pa njihova turneja je prekinuta. Zašto je prekinuta? Zašto je prekinuta jedina turneja Južni vetra koju su oni imali? Zbog enormne popularnosti, puni su stadioni bili. Država je rekla što je ovo moguće da se dešava, je li, ovo, je li ovo stvarno toliko narod voli? I onda su nekako pod nekim okolnostima zostali tu turneju da se dalje ne širi. Međutim, Južni vetar danas postoji i postojaće još dugo godina zato što ovaj, Svi znamo kolika je popularnost te muzike i koliko je kasnije u stvari zapravo to Pa To je evidentno, to se... bez obzira što ja lično ne mogu s tim da se povežem, to ali to je um, ja... činjenica da kada pričate o tome, da ja govorim ja, o tom volim, vremenu. Ja prima volim da slušam rukove Stevana Stavanovića Mokranjca. Ja volim to da slušam. Ja možda klasiku, jazz, blues. Ja mogu da slušam šta hoću privatno i slušam. I četničke pesme. Sve. Nema šta ja ne slušam. Dobro, <laughs> po našeg razgovora sa početke i radne ja, gore. Sve što se meni sviđa, ja to slušam, zavisno od raspoloženja. Recimo, ja volim da slušam, na primjer, ovaj, disk 80-ih godina. Volim da slušam ABBA. privatno. A naučno proučavam Sina Nasakića, Šem Suljaković, Lepo Breno. Pa to su prelijepe... Proto je Ovaj, naravno, ali to, tu ima prelijepi stvari. Pa ste, Lepo Brena je snimila neke balade koje ostaju, ostaju sigurno će ostati vječno. Ovaj, te pjesme koje je ona snimila ima, naravno, tu, tu svega i svačega. Međutim, ovaj, ne, ja nisam napisao knjigu da ja branim nekoga daleko od toga. Ja sam samo napisao knjigu koja je realna, koja realno prikazuje stvarno naše stanje. Dobro, ne izuzetno značajan dokument za ljude koji će u budućnosti imati želju da, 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 proučavaju sve što se događalo na periodu u vreme bivše Jugoslavije, naravno. I sad hoću da pitam, da li vi mislite da je Jugoslavija bila zapadni projekat, evo, posle ovoliko vremena od raspada, ima preko 30 godina i Pa pra, ideja ovaj Jugoslavije je zbog propala čega, na samom početku. čega je onda zapravo rad... Znači ona je propala pre nego što je i nastalo zapravo. Pa Kraljevna Srba, Hrvata i Slovenaca je bio besmislen projekat. Mislim, šta Srbi, Hrvati Slovenci imaju zajedno? Ništa. Srbi, Hrvati imaju, o Slovenci apsolutno ništa ne imaju zajedno. Znači ta oba ideja je propala i ne znam opisno kom je to pao na pamet napravi. Druga Jugoslava, Kraljevna Jugoslava je bila eto tako nekako, da, mogu da kažem, pod navodnicima nategnuta i sve što se desavalo i ta šestostanska diktatura i sve te stvari, pa bjegstvo kralja koji je pobjegao i ostavio zemlju, kako kaže Plaborke na nogama od vjetra i onda pojava te SFRJ napravljene takve kakva jeste pod utisima ssr a s jedne strane, savjeznika s druge strane, pa taj pacifizam, pa ta politika nesvrstanosti, pa ta politika samoupravljanja, taj potpuna idiotarija, ideološka idiotarija, самоуpravljanje koji je Kardelj čuo je od nekog švedskog premijera Pa ako je to toliko dobro što nije u Švedskoj uvedeno. Kako sam upravljanje? Tvo, fabrike radnic, da neko upravlja državnom imovnom. Pa znamo svi kad se uzme državnom u ruke šta se desi s njom. Ovo, tako da Jugoslavia je odmah na startu propala. Nije imala dovoljno... Mislim, ona je, ona je mogla funkcionisati dok je bio vođa. Dok je, bio, dok, je bilo vođe, mogla je funkcionisati. Istočna Njemačka je mogla je funkcionisati dok je bila pod patronatom SSR-a. Ali onog trenutka kad je Gorbačov saopštio Honeckeru, da trendovi raste razvoja socijalizma nisu onakvi kao što su nekad bili. Honecker to nije htio da prihvati. I on je slavio 40. godina DDR-a, nakon 15 dana je slušen Berlinski zid. I govorio o svjetska pobjeda socijalizma. Gorbačov je znao da će taj rat u Afganistanu koji je bio tako, takav kakav je, pa sad je ovim Amerikanci izgubili isto u Afganistanu i kog krenu u Afganistanu sve izgube. Rat u Afganistanu, loše berbe, loša ekonomija, misli žetve i to loša ekonomija, pa nuklearna ovaj katastrofa čovjek bilo 86. godine u aprilu i sve te stvari koje se desile počeo se ljuljati socijalizam. To se sve nekako ovaj pogodilo sa tim ovaj sindikatom solidarnost odnosno je oni kažu da je to izbor ovaj Karla Vojtila za, za, za papu 78. godine pa onda tamo ovaj sindikat solidarnost Lech Valensa i sve te stvari koje se dešavale 80-ih godina pod pomognute sa zapada ovaj mnoge teorije imaju da da je Gorbačov uzeo ogromne pare da se to radi. Ja smatram da on to morao da uradi i Jugoslavija se isto to počeo dešavati jer kaže Jugoslavija se raspala 4 minute posle Titove smrti čim je rečeno da je Tito umro, odnose... Tito umro, svi su i komentarisali, evo sad je gotovo ulazimo u rat. Mislim što se i desilo posle deset godina. Pa ja mislim da se Jugoslavia rastala 74. Pre, godine u Ustavu. Mislim da je četvrte godine Jugoslavia prestala. Da, zapravo istina prestava. je jedna. Iako ima više viđenja, svako vidi to iz svog ugla, ali prosto istina je samo jedna. Pa vidite, tita, Tito u Jugoslaviji su, ovo, koliko god je on ju držao, njegove saradnice je potkopavali. I to nije nikakva tajna. On, on se uspio obračunati sa Maspokom. To je u, u, u redu. Da, u Hrvatskoj Tako je. Uspio se sa tom raznim emigracijama, posljedstvom SDB-a i koji već metodama nije nevažno, uspio se obračunati. Međutim, uh, najbliži saradnici... I onaj govor studentima. Tako je, čuveni. Studenti su pravo. Pa. Kaže, je bravo, ali, ali ima nešto iza. Uh, sve ono kasnije što se državalo, njegovi saradnici nisu vjerovali u ideju Jugoslavije. To je najveći problem. Znači, vi ne možete praviti kuću ako vi ne vjerujete u ideju da ćete vi nju dovesti pod kraju. Znači, morate, bilo koju ideju da imate, morate vjerovati u nju. Prvo vi, Kao to je kao učenik kad ide na kontrolni kaže ja ću dobiti keca 100% zato što nisam siguran. Ne, ja uvijek idem na kontrolni kažem dobit ću pet. I to je Fichte rekao, njemački filozof, gađajte previsoko pa kad podbacite nećete se puno kajati. Imajte visoke ciljeve. I upravo Pa, u, da. u, u tom smislu. To mislil. je jedno umlje koje, koje je vladalo, Nisi mogao pa, da kažeš da misliš, pa onda imamo goli oto. A, mislim, niko se ne sjeća tih loših stvari. Svi pričaju, ne znam, spavalo se na klupi, išlo se u trst po farmerke, <laughs> išli smo, ne znam, koliko puta na letovanje, od jedne plate smo mogli da kupimo na auto, ali niko ne priča o tom jednom umlju, zabrani afirmacije drugog mišljenja, drugačijeg i golom otoku, koji je stvarno bio jezi. Jeste, bio je, bio je jezin, ali ne samo goli otok, njegove, nego su uopšte... Naravno, šte... ima tu svega, hoćemo sad da se vratimo i na Jasenovac i na celu tu priču, ali da ne idemo toliko Naravno, drugo, to ali, je jasno zapravo ali, ali, rigidnost, i zašto ti to nikad nije imao problem sa rigidnošću. Ta rigidnost je uništavala socijalizam i, i u Rumuniji, u Čahoslovačkoj, u Poljskoj, u Mađarskoj. Mm uh -huh. socijalizam u principu ne treba da bude rigidan. Ne mora da bude obaveštana služba, odnosno policija, toliko jaka da brani socijalizam. Od koga brani? Kažu od, od, imperializma. Nije tačno nego ona brani socijalizam od lošeg socijalizma. Znači, socijalizam je treba da se reafirmiše, re, rekonstruiše. Ideja socijalizma je propala, ona više neće nikad biti afirmisana. Sigurno u narodni 50 godina neće biti. Ali sve što se dešavalo, državu, je, državu su potkopali ljudi koji su je vodili. I do me ne može niko ubijediti ni, da, da je bilo drugačije. Znači, socijalizam je propao zato što ljudi koji su ga vodili i ideolozi nisu vjerovali u to što radi. Možda malo ljudi zna, na primjer, ko su bili profesori u, u, u ovoj, odnosno predavači u političkoj školi u Kumrovcu, koja je postala politička škola u Vrstu to, i danas da postoji ta skada. Na primjer, jedan od, od, od glavnih tamo predavača tih ovaj, 80. godina je bio mladi perspektivni Borut Pahor. Da, on je bio predavač u političkoj školi u Kumrovcu. Naravno, oni su to vješo pobrisali svoje biografije, te stvari. Ovo da su, ne mora se to znati, tako da je to sad bitno da je Borut Pahor Ga i ono sad gaji evropske vrijednosti, a učio je mlade tih godina socijalizmu. Dobro, to, to jeste bio neki evropski san o sreći koji se nije ostvario, nije, ali na pogrešnom način. To, je, to, to mislim, je, bilo, pre je bio košmar. Evo ovako je to bilo. Ljudi se okreću kako vjetar duva. Ono što je trend u svijetu, mi se uh -huh. tako okrećemo. Svi mi znamo da je Europska unija nije nikakva pa sreća. Pa kao i novi val. <laughs> mi, mi, mi to znamo. Ali mi se okrećemo u Europsku uniju eto, kao, zato što nema alternative. Ima uh -huh. alternativa. Ima alternativa, uvijek ima alternativa i ne moramo da budemo, nije, kaže, nije u većina u pravu, tamo gdje je većina nije, nije to u pravu. U pravu je onaj čovjek koji tvrdi da je sasvim ispravno to što on radi. I svi veliki vizionari, ja ne smatram sebe nikakvim vizionarom, ali svi veliki vizionari su u životu uspjeli samo zato što su oni iskreno u svoje ideje. Pa po da budu i kamenovani, razapinjani, zapaljeni na, na trgu i tako dalje, Što god se s njima radilo, mora se vjerovati u ideju. Dakle, sve ko onaj ko radi nešto, ako ne vjeruje u to, to ne može uspjeti. Uh, mene pitaju kao kako ide promocija knjige, a pa knjiga se ne pravi da se promoviše, pa nije to kupus. Knjiga se napiše i knjiga dolazi do svojih čitelaca, ona nađe svoj put. I to nije put koji traje mjesec dana i tri mjeseca, nije to promocija CD-a, albuma. Nego knjiga uh, se najviše čita i najbolje prolazi kad prođe nekoliko godina. Kad I, malo odstoji. Tako je. I kad nas više ne bude jednog dana knjiga će da živi, knjigu će da nađe i pronađe neko kao što mi sad, da ja sam nešto kad radim, kad istražujem, pa nađem ovo ne, nešto što neko napisao, taj neko više nije živ. Ben to znači i onda citiram i pominjem i tako će se i ova knjiga i posle mene i posle svih nas jednog dana sigurno ovaj istraživati, pisati. Neko će reći da to nije da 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 se na ja potpuno glupe to gluposti. Neko će reći da je to dobro. Uglavnom knjiga je javna stvar, može da je pročita kogod hoće, napiše i svoje mišljenje. Ovaj, I o njoj, I postali ste besmrtni. Sve su to male besmrtnosti. Sva pa, ta dela koje ostavljamo iza sebe. Pa, pa dobro, da, uvijek cilj svakog čovjeka je da ostavi nešto za sebe. Neko ostavi A, nešto, neko ostavi slavži. nešto. Da, ovaj, Zavisi šta ko ostavi. Pa tako je, naravno, dijela govore za, o, o, o svima nama. Uh, isto tako ja sam rekao da, da, ni, da nije u redu da bilo ko od nas ko je doktorirao, ovaj, gdje nas je država školovala, pazite. Mm je -hmm. država dala i osnovnu školu, i srednju, i fakultet, i magisterije. Doktor, država je pomogla. Da ja sad to, eto, ja sam doktorirao, sad sam ja profesor na fakultetu, ja sad eto, sam sam za sebe, malo nešto kao istražujem, piskaram, nešto ili da ne... Ili pobignem iz zemlje. Ili da pobignem iz zemlje, da. Ali ako sam tu, ja, ja ću nešto da pišem pa da nikoga ne, ne, ne čačkam, pa da nešto bude to BO, neka light ili super light verzija. Ove, ne. Pa nama su date diplome da mi budemo inteligencija ove zemlje i da mi uh, govorimo stvari koje su istinite i da ukazujemo na neke ove stvari i da budemo hrabri. Znači, ovo je hrabrost što sam ja uradio. Hrabrosti je mnogi moji kolega koji su osmili se pa iskoračili i rekli to je ovako onako. Međutim, nažalost, akademska zajednica nam nije na u hrabrosti. Moram da priznam. Mislim, naša akademska zajednica nije ovaj, i trebalo bi malo više da ima... Da ima znači što više diplomata, to manje hrabrosti. Pa uglavnom, vidite, Bronstav Malnovski je ovaj, godinama sjedio u kabinetu, to je ovaj, uh -huh. britanski sloslog polskog porijekla, koji je godinama sjedio u svom kabinetu i pisao i istraživao i nikako nije mogao da napiše ništa što je bilo kapitalno. I onda ostavi kabinet, napusti sve i ode u afrička plemena. Pet godina je živio, živio sa, njima, sa njima, šta, živio, te priče, tako da. je, i probušio novoslovnom košćerom i sve to uradio, stavio peruške, ne, je naučio jezik. Je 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 Kad se vratio u London, napisao je kapitalno djelo koje se zove magija, nauka, religija, koje se dan-danas na fakultetima izučava. I za mnogi naši naučnika, nažalost, neće staviti ništa osim nekih prepisanih radova, nekakih beskorisnih anket, anketiranje, javnog mjenja, neki pita grafikona i svega toga. Među, samo da se istoričara neke, koji prepisuju. Ovaj, dvije. pa da, istoričara koji nešto tumači što, ovaj, što je nešto što nije i tako da sad ne, ovaj, da se bakćem oko toga. Ali kažem da kritička svijest mora, odnosno ne kritička, nije nauka kritika. Nauka govori istinu. Znači ako je sociologija religije, to nije kritika religije. Religija je, ima mnogo više afirmativnih stvari nego negativnih stvari. O tom je treba govoriti. Naravno, komunizam je nas naučio da, da je sociologija religije kritika religije. Kakva, kakva religija? To opim za narod. Nije. Da bi li Da. Pa naravno da nije. Religija, sve što je veća religijska svijest u narodu, društvo je uspješnije, bolje, plemenitije, kvalitetnije, moralno ispravnije. Međutim, problem u tome je što, ma kaj, pusti popa, kažemo, vozi Audi. Pa što te vozi briga, ko šta vozi? To uopšte sasvim... Nismo vidjeli 80. i 70. godine kad su to sveštenici na konjima hodali, pješke hodali po selima, ali Patriar Pavle pješke po, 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 Kosovu. Tako je, i on išao i Tako je. Ali je interesantno A, da tada da su od 90. ih ponovo ljudi počeli da se okreću ove, religiji i veri. A propala ideologija? Upravo ove, kao da je to bila jedna straha, jedna anestezija i onda A, odmah Pa nije, se vraćamo, pa ne mora to... vraćamo se svoje tradicije, tako onome je. što jesmo. Što Možemo je mi nazvati anestezijom, ali zapravo suštinski to je bila... Dobro, bilo je onih kojima kojim to odgovara. Ja znam da. i danas neke ljude koji kažu da je to bilo sasvim dobro. Da, pa bila no, iz... je iz... izvančna ideologija je bila takva i ova sad ideologija danas koja kaže da ovaj se trebaju promovisati evropske vrijednosti koje podrazumijevaju A, B, C, D, E, F, Ovaj, tako dalje. S tim se ja lično možda ne slažem, Ovaj, jer sam Zato što to podrazumeva stvarno jednu problematičnu stvari je pod tim evropske vrednosti. Ima tu dosta eufemizama. Mnogo, mnogo ovaj, problematične stvari podrazumijeva i u tom smislu ovaj, ideologije Evropske unije, ovaj, mi možemo da govorimo o tome, da, zato što o, ideologija socijalizma više ne postoji, o, ideologija tranzicije takođe završena, kod nas je tranzicija, nadam se da je završena, ovaj, više ne traje ovaj, ili još uvijek traje, O, I sve to, ali kažem, u svemu tome mikroplanu. zagovornik sam toga da se moramo iskreno baviti nekim stvarima i iskreno govoriti tako je, bilo je, jeste, nije. Dakle, da, da ne, ne miješaju se žabe i babe, jer svako ko se odlučio baviti naukom, on sigurno neće biti bogat čovjek. To je sigurno. A što je bogatstvo? Bogatstvo za mene nije materijalna stvar. Znači, bogatstvo ima neku drugu vrijednost gdje sam ja danas, na primjer, eto ja bio u Beogradu pa sam razgovarao sa nizom nekih ljudi koji su ovaj, jako bitni ja sam danas recimo ispunjen kao čovjek koji se danas nakupi, napunio novim dakle, idejama, energijom. Dakle, prije sve stvar percepcije šta je tako, za mene sreće, šta je, je za mene bogatstvo. Pa, u, u, kaže Aristotel, u društvu su sve stvari ovaj, uvijek iste, samo je ugao posmatranja drugačiji. <laughs> Objasnijem. Dakle, tako je, samo ugao posmatranja se mijenja i zavisi iz kog ugao posmatranja gledamo i šta, ko ima kakve ovaj, afirmacije, zašto. I Kierkegaard isto to bi ja si opomenuli smo ga prije emisije. Ja pa bez njega da... ne može. Aristotel jeste. Bez Kierkegaara ne može. No, no, bez Kierkegaara naravno. Ne može, on je filozof nemirnog duha. Da, to je. Uh, meni je drago što smo napravili ovu digresiju u vezi sa Jugoslavijom zato što jednostavno smo dužni da to objasnimo kada već pričamo o tom Absolutno periodu. Absolutno sam zao. vi ste se bavili muzikom, ja sam pronašla taj podatak negde. Isto je interesantno, dakle, niste ušli baš u ovu priču potpuno neplakovani u tom smislu? Dakle, imate iskustvo u muzici? Pa ima, knjiga je posvećena mom bratu, uh -huh. Milenku koji je, je mene uveo u svijet muzike. I u, ne samo muzike, nego multimedije. Ja se bavim iz hobija i, ovaj, fotografijom, amatirskom fotografijom, videom i tako, grafičkim dizajnom i tako, svašta nešto ovaj, iz hobija. Uh, muzikom se ja sam bavio, da od prvog razreda osnovne škole sam nasirao bubnjeve. Ovo, ovaj, imao sam svoj bend kad sam bio tinejdžer i na student Ovaj, to je bio do, iz, izvor, dodatni izvor zarade. Bavio sam se muzikom i vidio sam na licu mjesta kako to zaista izgleda i kako o, zapravo izgleda primjena muzike na, na mase. To je to istraživanje o kojom sam malo pripričali, sociološko. Tako ja sam to vidio i negdje sam to u sebi držao, međutim nisam imao dovoljno znanja, ni iskustva, ni elokvencije, ni erudicije, ničega da bih mogao da napišem, ali kažem, do, pomoglo mi je to što sam se bavio ovaj, muzikom ovaj, u, u to vreman, da sam kasnije kao profesor u, u gimnaziji u Doboju, osnova muzičko društvo u Doboju, ovaj stakato. Ima na YouTube snimci mogu se vidjeti, ovaj to je jedno predivno muzičko društvo od 50 članova, studenti moji, kad sam bio i asistent na fakultetu saobraćenom. Ovaj okupio sam studente koji su talentovani i učenike i svirali smo ovaj, ali repertoar od Čane do Nirvane, znači sve je bilo zastupljeno i to sve. Što... Mi kažemo od Silvane do Nirvane. Pa <laughs> da, Nirvana ali da, od Čane do Nirvane, Silvane do Nirvane je nebitno, može, može se reći od bilo koga do do bilo koga, a ovaj i to muzičko društvo je bilo zaista lijepo, afirmativno radilo je jako, jako ovaj lijepo, bilo je popularno. Međutim posle poplave naše mjesečne 2014. godine to se ugaslo. Uh -huh. uh -huh. ali je bilo ovaj jako interesantno to da ja sam bio u medicinski rukovodstvo. I tako da ne mogu da kažem, evo piše, a ja ne znam ništa o muzici i te kako i mm. i sociologiji i znate o muzici. Inače na vašim projektima svim sarađuju i etnomuzikolozi, je l' tako, kako tako kako? Je. i antropolozi. Dakle, tako će biti u ovoj novoj. Sada pričamo o ovom novom istraživanju u, u Beogradu. Niste samo da biste došli kod nas da gostujete, nego i radite na trenutno istraživanju u vezi sa monografijom o Silvani Armenoviću. Tako je, tako je. Tako, tako. Radimo, eh, radimo da istraživanje. Da kažemo, to je interesantno. Pa... Uh, sve je to počelo, ako se je Lena onog trenutka kad je ona dobila ulcu u Doboju novi bulevar koji je izgrađen u novom dijelu grada, južnom dijelu grada, se zove Silvanar, po Silvanar I jednoglasno je skupština tada i pozicija, opozicija, svi su rekli ovaj, da. I to je došlo na prijedlog tadašnjeg radonačnika dobeo gospodina Brana Petrovića, ali ja to nisam znao. Nije u stvari slabo je ko i znao da je to da se to desilo. Međutim, jednom je prilukom nas gospodin Obren Petrović, koji je sad državni poslanjik u parlamentu BiH u Sarajevu, pozvao i rekao da bi želili grad do bi trebao i želio da napravi nešto više za Silvano. Ovaj, I ja sam, meni je povjeren, povjeren zadatak da se, da se izradi monografija gdje sam ja rekao možemo uraditi monografiju o, i gospodin Petrović je rekao i sadašnji gradonačnik ovaj, Doboja, gospodin Boris Jarinić, su rekli da to mora da bude reprezentativno i zaista kvalitetno urađeno istraživanje, znači opsježno i kvalitativno i kvantitativno. O ja sam rekao može, Po, naravno, istraživanje se uvijek radi po metodološkim principima i to je prosto tako. Ova, ja sam okupio tim ljudi, nas ima šest i ja sam na čelu tog tima. Radimo istraživanje o životu i radu Silvana Armenovića, ali istina. Znači, mi hoćemo samo da kažemo ono što je istina, što je vezano za Silvana Armenovića. To nije ono što je u novinama napisano, ni 10%, nažalost, nije. Ni u filmu? Ni slično. Znači, film je potpuno, što se tiče Silvana Armenovića, potpuno izmišljena priča, potpuno fikcija. Ne ulazim sad o taj tome, ali Silvana prvo nije onako govorila, nije se onako ponašala. Ismeta Lajbegović Šerbo nije onako izgledao. Uopšte čovjek je bio prvak radio televizije Sarajevo. Mislim, uvijek nosio kravatu, bio gospodom, prikazan tamo kao neki, neki rom koji izlazi iz nekog trlog kombija s nekom harmonikom, kafanski pjevač, svirač i tako dalje. I onda jako... nije iz siromošne porodice ne, zapravo. Ma ne. Jedan otac Mehmed je bio vlasnik prve posla srećarnice u dobu 1933. godine otvorio bio partizan, bio revolucionar, bio izuzetno cijenjen čovjek, družio se sa gradonačelnikom grada Doboja u to vrijeme sa poznatim dobojskim sveštenikom Ljubo Dučićem, koji je inače stric od, od, od Jovana Dučića. Ovaj, dom Petra Azović, katolički župnik, pa tu su bili razni. On je osnovu prvo lovačko udruženje u Doboju. Uh, Mehmed je bio jedan veliki, veliki čovjek, bogat čovjek, uh, a Silvana Armenulć, njegova čjerka, nije pobjegla od kuće, kao što se priđalo. Uh, pa se kaže nije otac bio za to pa ja moja, moja ja ne bi svoj ćerki isto bio baš oduševljen kad bih rekao ja hoću da budem pjevač ja bih rekao pa da razmislim malo o tome u 21. vijeku zamislite kako to je to bilo 1955. godine kad ona se obšla da će biti ovaj pjevač međutim ona je rekla ja hoću da budem zvijezda ja ne da budem pjevač nego zvijezda u sam vidio da ona stvarno ima ima želju ovaj i da su je pustili međutim ona nije otišla da da pjeva nego hoće da radi u fabrici malo ljudi zna, u stvari ne zna niko. Pa sticam okolnosti, njena je sestra se udala za jednog poznatog, u to vrijeme poznatog violinistu ovaj, iz, iz Beograda, Tihomira Marinkovića. I tako je Silvana počela da pjeva i onda sva priča ostala ovaj, što, se, što se tiče za, ovaj, vezano za nju. Dakle, ona je, ona je jedna izuzetna ličnost. Danas smo tu bili sa Miloradom Jakšićem koji je snimao, poznati snimatelj koji je snimao ljubav na sredski način, lov na Jelene i on je kum od Dragoslava Lazića i imamo i sa njim razgovor. Ovaj, gdje kaže da je Silvana imala izuzetna talona za glum, kaže ona fantastično dobro glumila. Ona je kompletan scenarij za film učila na pamet. Mi imamo dnevnik njeni u školi, to smo našli. I ova ne imala sve petice, ona je bila super odlikaš. Silvana Benuć nije bila propalica koja je izbačena iz škola, ona je bila odlična odlikaš. Samo što ona je rekla, ocu, ona se ne vidi u sasvičarno i u tom poslu, nego se vidi u nekim drugim sferama. Mašta o nekoj sceni, da li da bude glumica ili nešto tako. I onda je otišla. Mi smo pronašli dvije biblioteke u Sarajevo gdje je bila član biblioteke gdje je čitala, ona je mnogo čitala. Pa pronašli smo recimo da je odlazla vrlo često na pozorišne predstave. Pa na kraju krajeva u bioskupu JEST vidjela film Gorki Pirinač pa, pa su joj dali ime Silvana, a ova, pa Silvana Mangana. da. Tako je ovaj, te, te, ovaj, baš 1954. godine. Imamo i fotografiju baš iz tog vremena kad je gledala taj film. Ovaj, I onda njen dolazak u Beograd sa Acom Stepićem, pa udaja, rođenje djeteta, prve ploče, pa veliki uspjeh i na kraju ta tragedija kod kolara. I tu su neke kontroverze u vezi sa tragedijom. Pa tako, to je isto da. pogrešno interpretirano u javnosti. Ima nekih milijon verzija. Ima, ima milion verzija. Mi smo napravili, mi smo, nije napravili nego smo istražili onu glavnu uh -huh. Istinu, I do kakve ovaj... saznanja ste došli? Možemo da kažemo nešto? Pa možemo da kažemo da su šokantne saznanja do koje smo mi došli. Ovaj, zaista ne znam zašto je to ljudima trebalo da toliko lažu. Ovaj, sticaj nesvećnih okolnosti je bio da ona kupila auto ovaj nije Branko Pešić njoj kupio auto, nego ona kupila Branka Pešića auto koji se kog se on morao riješiti. Jer on je kupio auto pod spornim okolnostima, pa se morao riješiti tog auto, onda je kupila auto koji je bilo nenormalno za to vrijeme i mnogo skupo, mnogo trošilo, ali je bilo mnogo brzo. I nije ona vozila u Aleksandrovcu kad je bilo na koncertu, ovaj, nju je bola glava jer ona potres mozga dan ranije u Požarevcu. Mi smo obično stavili lokacije, sve smo ovaj posjetili, ona je dala auto Radetu Jašareviću. Mi smo razgovarali s čovjekom Aleksandrovicom koji ih otpratio do auta. Znači, našli smo čovjeka koji ih je zadnji video žive, da tako kažem. Auto je išlo brzo. Istraga je napravila problem. Istraga je urađena traljavo i zbog toga je sumnja bačena. Znači, istraga je urađena potpuno uh, amatijerski, da kažem, možda zbog šoka. On su išli 150 na sat, ali ne kilometara nego milja, pošto je to auto je gravirano miljama. Uh -huh. A 150 na sat milja je 240 kilometara. Tako da su oni, ovaj, bili potpuno... Tijelo je u zbog neprepoznatljivom stanju, ovaj, sve te stvari. Međutim, eto, kasnije, oni kad su sahranjeni, više se o tome državna televizija nije tjela ništa da kaže i... Čutalo se o tome, eto, tako, poginula neka pjevačica, poginuo je ovaj... Pogino Rade Jašarević, to je bila glavna vijest, šef Narodnog orkestra, ovo Silvani Mirjan, niko ništa, pogotovo Mirjan ili Konjaka, sestra neke Silvane, bez veze, niko ništa. Ovo, međutim, greška je urađena tu, trebalo je reći onako kao što jeste, ali tu bi ugrozilo pozicije Branka Pešća, gradonačnika Beograda, u, to vrijeme s druge stane Stane Dolanc. Zapravo zato da. Tako je, Stane Dolanc, koji je bio zaljubljen u Silvanu, ona nije htjela da čuje za bilo kakvu vezu ni onda je on naravno na to da da se ona da se njena karijera malo jel skloni sa kolosijekom. Međutim opet kažem koliko god su Silvanu branili i zabranjivali, ona je postala sve popularnija i popularnija i i danas. Tako je. Tomas Zdravković nije bio zaljubljen u Silvanu. U Mirjanu je bio zaljubljen, njenu uh -huh. sestru. On je bio u vezi sa Mirjanom. Mirjana ga je ostala zato što on bio imao malo bojemski ta način života i onda je ona ovaj, stupila u, u vezu sa Tozovcem. Uh -huh. I tako da su obojice napisali pjesmu Mirjana. Ima Mirjana Tozov, Tozovčeva i ima Tome Zdravkovića pjesmu za koju malo ko zna iz 80. godine i zove se Mirjana. Ako je Toma bio zaljubljen u Silvanu, zašto nije pisao pjesmu Silvana? Nego ne pisao pjesmu Mirjana. Imaju tri Dobre, pjesme. Tri pjesme su posvećene ovaj, baš Mirjani. Uh, to i to će biti u knjizi. Ovaj, to sad ne bih da otkrivam koje su to pjesme koje su posvećene njima. A, ovaj, A o Silvani, znači nju, niko nije, osim Zorana Kalezića koji, koji je posvetio njoj pjesmu jednoj ženi koje više nema, jer nju zaista ovaj, iskreno volio kao dobrog prijatelja koji ona njom mnogo pomogla u karijeri. Inače, Silvana bila osoba koja je mnogo pomagala ljudima, ne samo pjevačima, nego i muzičarima. Ona je kupovala, recimo, kompletu dijela za čitav orkestar. To mi je Srba Ivko potvrdio u Somboru. Ovaj, voljela je da pomaže i vrlo često nije, nije htjela uopšte da se priča o tome. Dakle, neko bolesta, neko djeta ne davala ove pare. Recimo, dva puta je pjevala na dobrovodnim koncertima za izgradnju autoputa Beograd Niš. Nije dočekala da se izgradi ta autoput, poginula je baš na to dionci gdje di autoput građen ovaj, i sve to. E sad, opet kažem, sticaj nesvećnih životnih okolnosti Silvaninih, je učinio to da je da se to sve desilo tako kako jeste. U knjizici je sve biti realno opisano, racionalno i potpuno istinito. Znači, nema naš smo žive sagovornike, žive se dok je tog vremena. Naše smo autentične dokumente, naše smo originalne snimke, fotografije, dokumentaciju, dakle sve. I još uvijek, kažem, istraživanje traje. Da, i kada bi mogli da očekujemo ovu ovaj knjigu? Ja se iskreno nadam Odklade. da ćemo rukopis i, i, i fotografije da je završimo do ljeta. Ljeto ćemo iskoristiti za prelom, jer je, biće će malo zahtjevanje prelom i bit veliki, veliki format te ovaj, monografije. Ova pa bi najesen krenuo sa promocijama. Planiram, planirali smo ovaj, Beograd, Novi Sad, Sombor. Da, rekla sam da će to biti neopične promocije i da vi ne pravite komemoracije, nego ne, jedna vesela ne. Promocije. Ja ne volim komemoracije, komemoracije znači gdje, gdje, su, gdje su te ovaj, monotone priče, da, gdje recenzenti dobro. govore, nešto čitaju se neki odlomci. Ovaj, ja volim muziku. Ja obavezno dovedem muziku i sad ćemo dovesti tu. Biće, ovaj, obavezno dvije harmonike, gitara, kahon, još neki instrument, amplak će se pjevati. Ova, imamo jednu djevojku koja izuzetno 99% pjeva isto kao Silvana, zove se Tamara Ćirić. Ovaj, inače bila u tom stakatu muzičkom društvu koji sam ja vodio. Ona je sad već ozbiljna i ovaj, završava fakultet, ali je izuzetno glas i izuzetno dobro, dobro vjerno kopira i Silvanu i dobrim dijelom Mirjanu, ali bolje je Silvanu. To, praviti, ovaj, to će biti kao form mini kabareja mogu da kažem tako. I planirali smo Beograd, no bi sad sve ove veće gradove, Zagreb, Sarajevo, Banja Luku i normalno pravit ćemo ovaj promocije. I kažem, eto, ovaj, sva naša ekipa, naravno uz punu podršku i pomoć gospodina Brena Petrovića, koji je zaista čvrsto stao za ovog projekta, ovaj, i još neki važni ljudi, sad ne, ne, ne otkrivam, ovaj, ali vrlo bitan projekat će da bude i o tome se već najvalo koji priča i evo u Srbiji premijerno, kod vas ovaj, premijerno govorimo o tome na vašoj televiziji i mnogo toga će Kinga da otkrije možda i šokantni stvari, možda će se neko pronaći, ali to je istina. Mogli bi da bude zanimljiva građa recimo za film o Silvani? pa što da ne, to, ne. Što da ne. moći mo mo će biti dobar temelj za scenariju za film i moći će biti ovaj za mnoge druge stvari. Opet kažem, ništa se ne može napraviti bez teorijske podloge. Moramo imati teorijsku podlogu da bismo ovaj bilo što da uradimo, ali ovo će biti jedna dobra teorijska podloga. I kažem, ekipa intenzivno radi na tome. Baš, ovaj, evo sad kad završimo emisiju, Nastavljate još jedan sastanak u Beogradu, jer ja imamo baš povodom toga i radimo punim ovaj tempom i kapacitetom. I ja se nadam da će da će biti prilike da se da ovaj i da ispratite medijski ovaj promociju kad bude kad budemo završili knjigu i da se opet vidimo u emisiji. Ovaj imaćemo o čemu da pričamo. To naravno. I za kraj samo hoću da ispitam na orientalna muzika nije došla sa Turcima do Balkana. Ako je došla s njima, što se da nije... Da rašimo i tu, tu, misteriju. Pa zašto se nije vratila s njima? Šargija, bosanski instrument. Kaže donijeli Turci, nisu su Turci, jesu donijeli saz, to je persijski instrument. A šargija je slovenski instrument, to su Sloveni donijeli tambura. I Radovi su napisani, naučno Radovi se o tome napisano da šargija nije nikakav turski instrument. Šargija je zapravo ovaj, klasičan slovenski instrument, među slovenski narod donijeli. Na orijentalnu muziku su... Ali su da ubacuju te orijentalne deonice u... Pa zato što je orijentalna muzika na našim prostorima, kada kažem na našim prostorima, prostor koji pokriva Balkan. Mm -hmm. i Bugarska, i bivša Jugoslavia, Rumunija, i te, Orientalna muzika ja, ne, je baza. Ona ovdje postoji nezavisno od duraka. Jer kažem, ako je došla s njima, kako se nije vratila s njima, zašto nije zašto je ostala ovdje? Dobro, mnogo toga je došlo sa njima, a nije se vratilo sa njima. Pa nije baš ono što je došlo s njima potpuno se potpuno se ovaj potpuno je ostalo. Znači, malo se modifikovalo. U vremenom se to modifikovalo i promijenilo. Ova tako ne da normalno religija je došla Pazite, Islam je došao sa njima i, i, i Islam ima svoju kulturnu kulturnovaj da kažemo uh, nadgradnju, odnosno ono što prati prati kulturu Islama, i logično a sama kultura mislim slušanje oriental, orientalne muzike nema to veze sa turcima to je to ubiću balkanskih naroda dobro to je bilo to da ubiću to to jeste je, suština tako je ubiću za ja kraj samo da kažemo gdje uh, naši gledalci mogu da pronađu ovu knjigu koliko ih zanima Ima po Beogradu nema, knjižarama, ne? Nema, još, uvijek, još uvijek vr. nema. Da, na, da naručuje se, ovaj, još uvijek nema u Beogradu, ima u Republike Srpskoj. O, ima, ali ćemo raditi na tome da ovdje neko knjižara u Beogradu ovaj, već bude, pa ćemo obavijestiti o tome koja, koja knjižara će da, ovaj, da ima tu. Ovaj, ja, morat ćemo pati raš, pošto je već, već dobar dio otišao. Ovaj, vrlo interesantno i nije ni skupa knjiga, košta 10 evra. A da, da. mogu i vam lično da, da se obrati? Mogu i me lično da se obrati, naravno. Pa naravno, ja aktivan na Facebooku, na Instagramu, na, na, na svim mogućim ovaj mrežama i ovaj, već sam dobio danas ili juče su mi stigli neki izvještaj da je citirana knjiga je već ovaj ne, neki čak i španac ne. je citirao na jednom mjestu dobijem izvještaj preko akademije preko Google Scholar ovaj tako da bi to je isto drago da me to neko citira koga ja ne znam a možda se s tim ljudima nekad i upoznao na nekim skupovima nikad se ne zna život je čudan i ovaj svijet je jako mali Apsolutno. Hvala puno što ste bili moji gosti i što ste došli u Staru Pazu. Naravno, vidjet ćemo se kada završiti sraživanje, kada knjiga ugleda Svetlost dana pa i na promocijama, ali i da promovišemo malo emisije. Ja se nadam da ćemo se vidjeti, ako Bog da sreće i zdravlja, da... da ovaj da promovišemo tu knjigu i sve buduće koje budemo radili, istraživali. Mladi smo Ja se slažem, naravno. Mi smo zlatna generacija, mi smo sad u, u punoj nazivu u najljepšim godinama za istraživanje Da, ono, je, ono najbolje od 80ih generacije. Tako je, tako je, tako je. E, hvala još jednom i vidimo se uskoro. Hvala vama i veliki pozdrav vašim gledalcima. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijetno večer.